Predsjednica Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović tokom posjete Sjedinjenim državama posjetila je Akademiju Sveti Sava u Čikagu, jedinu školu u Čikagu u kojoj se uči na srpskom i ruskom jeziku. Ova osnovna škola treba da bude institucionalno zajednička briga vlada Srpske i Srbije, a ne samo naših ljudi koji žive na području Čikaga, poručila je Cvijanovićeva. Podrška za bolje uslove za učenike mora biti zajednička i institucionalna, poručila je premijerka Cvijanović i obećala pomoć vlade Srpske. Najavila je kako će vlada opremiti učionicu koja će nositi ime Republika Srpska Cvijanovićeva i najavila i saradnju nastavnog kadra. Mlađi ljudi će imati mogućnosti da dođu ovdje i da provedu neko vrijeme radeći sa našom djecom u jednoj školi koja je zaista izuzetno organizovana. Vidim da su svi posvećeni i da znaju važnost toga da konačno, dakle, velika zajednica koja živi u Čikagu ima svoju obrazovnu instituciju ove vrste. Pratimo dešavanja u Srpskoj i stalo nam je do njenog prosperiteta i razvoja, poručio je Nenad Đorđević, predsjednik Upravnog odbora Akademije Sveti Sava u Čikagu. Nama je izuzetno stalo do izgradnje i održavanja što boljih i čvršćih odnosa i sa vladom Republike Srpske i sa njenim institucijama, jer je Republika Srpska bliza srcima našim. Cvijanovićeva je zahvalila na podršci koju je srpska dijaspora pružila Republici Srpskoj u katastrofalnim poplavama 2014. godine. Prilikom posjete upriličen i svečani ručak kojim su prisustvovali vladike Srpske pravoslavne crkve Sjeverne i Južne Amerike, univerzitetski profesori, ugledni poslovni ljudi i pojedinci iz Republike Srpske koji žive i rade u Americi. Cvijanovićeva je tokom višednevne posjete Americi obišla i saborni hram Raskrsenja Hristovog u Čikagu. Darko Spasović, starešina hrama, zahvalio je premijerki na posjeti i podršci. Škola je jedno od najvažnijih projekata ili ostvarenja naše zajednice, jer prvi put u 100 godina, u zadnjih 10 godina, imamo priliku da decu na sistematski način učimo očuvanje i na taj način očuvavamo našu veru, naše predanje pre svega, a također srpski jezik. Akademija Sveti Sava osnovana je pri Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Ova akademija je jedna od dvije pravoslavne srpske škole u Americi, a priznata je od Ministarstva prosvete Američke savezne države Illinois.